Mene ako pitate ko borca, ko ratnika, imajući u vidu sve one resurse koje je druga strana imala neprijatelji i mi kako smo se nosili do tog vremenskog perioda, o, mi smo i uključujući kasnije resurse od o, ove podršku od, od, od o, tih holandskog bataljona, oružje koje su oni imali, šta bi ja uradio da sam bio tamo. Mislim da smo vojnički mogli odbraniti, ali morate imati e, u vidu da e, ti ljudi koji su živjeli tamo u Srebrenici, morate znati da su svi oni od krvi i od mjesa. I svi smo mi gledali da prođemo što jeftinije. Morion je po meni jedan veliki prevarant koji je uspio da, da izvara jedan veliki broj bošnjaka koji su bili tamo. Mene nije, ja sam znao, ovaj, ja sam gdje sam god e, dolazio, s kim sam god komunicirao, ja sam rekao šta je, jer znam u startu neke stvari koje mi je nudio, ovaj, da su to bile stvari koje su bile na, o, bio naklonjen drugoj strani i znao sam da u konačnici šta je želio da postigne. A to je da se mi dislociramo sa tih prostora, da ne bude bošnjaka na, na drini. S druge strane, kad kažemo ove ljude, morate razumijeti, vidite, Srebrenica kada je pala, vi morate imati u vidu sad e, moment kada smo se mi borili, svakodnevno ginuli, svakodnevno slušali granatiranje, to će vam svaki ratnik reći, svakodnevno slušali pucanje, svakodnevno gledali mrtve. Znači, to je jedan, jedan ambijent gdje to prelazi i u normalu, neki ljudski um kad, kad to gleda, onda počne čovjek da se privikava. Međutim, samim ulaskom Moriona i demilitarizacije Srebrenice, narod, što je opet normalno, narod je pomislio, evo, ovaj, međunarodna zajednica, a svi znamo da, da su oni ovaj, gospodari života i smrti, da evo, Hvala, dragom Bogu, uspjeli smo preživiti, nema više rata, nema više ovaj, stradanja i normalno i logično je da su oni povjerovali, da je većina ti ljudi vjerovala da će da, da ovaj, ako dođe do nekog napada, da će oni da odreaguju. Dakle, govorimo, tako. govorimo o namjeri da se sačuva to što ima, a ne o bilo kakvoj namjeri da se, naravno, ne znam, širi ta tebrana i tako da se dalje. se sačuva Iz tog ugla je bilo taj dio, taj dio demilitarizovane zone, taj dio naroda koji je bio u toj uh, zoni i tako dalje. Ovaj, vojnički djelovati van demilitarizacije i napadati, mislim da je to absurd. Jedno pitanje ipak želim da vam postavim prije tog dijela o kome smo sada govorili, kada je teritorija opštine Srebrenica, zapravo teritorija Branilaca Srebrenice, ja bih rekao, bila poprilično velika. Ja bih to da. rekao srednje podrinja, nije je. samo srebrnice, imate ne kada ne je ta teritorija velika. Bijelovi vlastenici iz Vrnika, tako Cerska je. i tako, tako dalje. Je. Hoću da kažem da je u jednom trenutku, bar prema meni dostupnim saznanjima, nedostajalo nekih deseta kilometara do slobodnih tuzlanskih teritorija. Pa... Zašto? Za... Vi ste bili u sklopu drugog korpusa, 28. Da. divizija ili operativna grupa 8. Uh, dakle, zašto? Šta je nedostajalo da se i tih deset kilometara E to ćete morat pitati ovaj komandu drugog korpusa i gospodina Sejade Delića i ne znam koga još, ali onaj kada sam bio u Hagu, njegovi pred, ovaj e, oficiri kada su dolazili da svedoče, ovaj oni su dočarali situaciju kao da su bili e, kako su bili uređeni o, po sistemu rukovođenja i komandovanja kao da su bili NATO alijansa. A mislim to je bilo smiješno kada sam slušao, vidio sam onaj da Da, da, da su to ovaj, laži. Imali smo negdje, ja mislim, teritorije od Papraće do, do Capardije, Znači, tu su bile prve linije onaj, prema Kalesi, ne znam baš tačno, nek mi halale ljudi z, s druge strane gdje je bilo. Znam da smo mi do Srpskog snagova po, u tom vremenu ovaj, kontrolisali tu teritoriju i mogli smo Mogli smo to onaj, da, da, da spojimo, samo da smo znali onaj, da postoji želja, jer u tom vremenu kad smo mi uzeli, zauzeli te prostore, vratili ta bošnjačka sela do, do tog srp, srpskog snagova, do, do Nezuka, do Baljkovice skoro, mogli smo i to proguliti, međutim nismo znali s druge strane šta se dešava, nismo bili uvezani on, i eto, to je se ostalo tako, kasnije se desila kontraofanziva, mi nismo imali redovan dotor MTS-a, ono što smo imali, ovaj u tom defanzivnom dejstvu ovaj svi će vam potvrditi poznavaoci ovaj rata i ovaj tih ratnih ovaj Ovaj, akcija da u ofanzivnim dejstvima čovjek može i nešto da zarobi, ali u defanzivi samo trošiš, a ne možeš nadoknati ni odakle, a logistički nismo bili potkovani dobro i to je razlog zašto smo mi morali da se povlačimo ispred ispred tih četnika koje smo prije poražavali u svakoj akciji. Razlog nismo imali dovoljno municije. Dosta je, dosta je kontroverziji e, kada je u pitanju inače zaštita Srebrenice i djelovanja drugog korpusa. Naravno, postoje tu razne priče, razne kombinacije i tako dalje, ali je evidentno da i u slučaju probijanja srebreničke kolone prema Tuzli, nigdje nije napravljena značajnija ofanziva kako bi odvukla dio snaga i na taj način omogućila prolazak ove kolone. realno, mi smo to ovdje, ja sam to ovdje pričao, ovdje je to dobro objasnio u knjizi ovaj, mojoj, što, ovaj, što, što baš ono decidno. Međutim, sada kada, kada onaj, se vratimo i kada bi čovjek analizirao došao bi do podatka da ljudi koji su bili na, na pretpostavljenim ovaj komandama u drugom korpusu, u generalštabu nisu bili ili dovoljno obavješteni ili nisu željeli da budu obavješteni. Evo jedan primjer kada sam, kada sam imao jedan, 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 ona, jednu svađu preko radija amaterske stanice, tad smo imali, nismo imali tad ništa drugo osim radija amaterske stanice, tad su nas mogli slušati svi, sve strane, znači i Četnici, i mi i, i tako dalje gdje meni Rasin Delić naređuje da se mi povučemo sa jedne linije koju su bili četnici zauzijeli, a to je bilo gore mjesta zajednica Sučeska, došli su bili, ušli u demilitarizovanu zonu, zauzijeli ta, tu, taj položaj, otirali holanđane i ušli i oni su vojnički zauzijeli s naoružanjem. Faktički prv, ta, ta linija je bila 50 metara od, od sela gdje su živjeli bošnjaci. I tim ljudima niko nije mogao da garantuje, tražili smo od Holandžana da oni vrati te četnike, da tako dalje. Međutim, nisu i onda jedna grupa odvažnih momaka je u toku noći o, ovaj, na prepad, tako reći, upala u te njihove rovove, rizikovala svoje živote i onda su ih ovaj, na, na, na jednu ovaj, jeftinu fintu na, je, onaj, istirali, Uhvatli, tako reći na spavanju i onda smo mi zauzeli tu liniju jer oni su u toku dana dolazili, držali, u toku noći se povlačili, onda smo mi onaj upali u toku noći i nismo željeli da se da, nismo htjeli da se izvučemo iz tirova. I onda kasnije su dolazili holanđani, tražili od nas da se mi izvučemo iz toga. Mi smo tražili da nam oni daju sigurnost da da se četnici neće vratiti u tirove. U tom momentu Rasim Delić meni naređuje da se ja da ja iz, da, da, da ja povučem snage. Onda dolazi taj uh, uh, komandant koji je bio na tom prostoru gore gdje kaže ja otkazujem poslušnost, neću, neću onaj, da moj ni jedan čovjek pogine, ni jedno dijete, ne, tamo da mi sto rasima naridi, tako da je. Jer, a s druge strane, rasim je slušao Holandđane. holanđani nisu imali moći da, da utiču na svojim autoritetom, svojom pojavom, svojom uh, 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 misijom koju su imali, a to je da zaštite enklavu i tako da je to bilo jedna, jedan onaj... Spomenuli ste, Konfuzija. Spomenuli ste knjigu Alde Huseinovića koja nosi naziv Naser Orić